Zimski raspust je u velikoj meri ublažio širenje virusa među decom, ali služba medicine rada Prijepoljskog doma zdravlja ovih dana ima povećan broj pacijenata. U skladu sa ovim zimskim periodom nešto je povećan broj određenih oboljenja, tipa sinuzitisa, bronhitisa, ima i upala pluća, dolazi do pogoršanja bolesti kardiovaskularnog sistema kod mnogih pacijenata zbog ove hladnoće, ali sve u svemu, sve je to u skladu sa ovim periodom zimskim i ranijih godina i gripoznih pacijenata, što je vrlo važno, za sada, hvala Bogu, nema. Kada uočimo prve simptome prehlade, nikako ne smemo posezati za antibioticima, upozorava dr. Čičić. Da se javi izabranom lekaru koji će na najbolji način dijagnostikovati bolest i spram toga odrediti odgovarajuću terapiju. Savjetujem da pacijenti samoinicijativno pre svega ne uzmaju antibiotike, jer većina ovih bolesti koje sam sad spomenuo su virusnog karaktera i na njih antibiotici ne reaguju, tako da upotreba antibiotika je tu kontraindikovana i što je još značajnije doprinosi razvoju rezistencije antibiotika, odnosno bakterija na antibiotike, te prema tome nemoj da sami koriste lekove bez pregleda kod lekara. A kako bi predstojeće praznične dane proveli u dobrom zdravlju, koje je preduslov za dobro raspoloženje i druženje, dr. Čičić savjetuje. Za ovaj period pre svega bih pacijentima savjetovao da se ne izlažu niskim temperaturama duži vremenski period, da se adekvatno oblače, da nose adekvatnu obuću, što je vrlo važno zbog padova koji su aktuelni ovih dana, da piju što više toplih napitaka i da koriste redovno terapiju koja im je propisana. Što se tiče ishrane i vezano za ove praznike što ste me pitali, savjetujem da se u ovim prazničnim danima što manje koriste masne namirnice, slana jela, jer ona vrlo često doprinesu pogoršanju osnovnih bolesti. Za jačanje imuniteta također preporučuje raznovrsnu ishranu bogatu voćem i povrćem i umerenu fizičku aktivnost.